Da sigurno jedinice lokalne uprave i samouprave svi u svojim programima imamo određene mjere poticanja obrtništva, poduzetništva, da li putem raznih institucija, da li putem kreditnih linija, određenih olakšica, ali sam siguran da jedinice lokalne uprave i samouprave ne mogu puno utjecati na vladinu gospodarsku politiku, na makroekonomske mjere. Zato želim poručiti da smo se mi upravo u gradu Puli, gledajući novu krizu, okrenuli investicijama javnog sektora, da li u cestogradnju, da li u izgradnju infrastrukture, da li u izgradnju škola, dvorana i drugih kapitalnih objekata, jer ono što ja u suradnji s obrtnicima mogu čuti da upravo ono čega danas fali, fali dela. Prema tome, vjerujem da javni sektor u ovom trenutku mora podlegnuti svoja leđa i reći obrtnicima da nisu sami, da smo zajedno, jer jedino gospodarska politika pune zaposlenosti može nama u javnom sektoru omogućiti i kvalitetni društveni standard, bolje mirovine, bolji zdravstveni sustav i sve ono što je jednom društvu potrebno.